U saobraćajnim nesrećama u Republici Srpskoj tokom prošle godine poginulo je 140 osoba. U crkvi na Veljinama danas je prisluženo isto toliko svijeća u znak sjećanja na poginule. Dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nesreća obilježava se sa ciljem da se ukaže na stradanja u saobraćaju, ali i obaveze svih koji su dužni da vode računa o bezbjednosti saobraćaja, kako bi preduzeli adekvatne mjere i povećali bezbjednost učesnika u saobraćaju, rekao je Ranko Skakavac, sekretar opštinskog odbora Crvenog krsta Istočna Iliđa. Cilj današnjeg obilježavanja ovog međunarodnog dana je da našim sugrađanima i široj javnosti damo do znanja da cifra od 140 poginulih u saobraćajnim nezgodama u 2012. godini nije samo brojka, nego iza njih stoje ljudi, naši sugrađani koji su evo poginuli dali nesretnim slučajem u saobraćajnoj nezgodi. Normalno, cilj nam je drugi da se suosjećamo sa porodicama koji su izgubili svoje najdraže. Obilježavanju dana sjećanja na žrtve saobraćajnih nesreća pridružili su se i Automoto društvo, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Vatrogasna brigada i Dom zdravlja iz Istočnog Sarajeva. Automoto Savez Republike Srpske tokom godine organizuje brojne akcije s ciljem podizanja svijesti stanovništva o bezbjednosti u saobraćaju, istakao je Braco Tomić, sekretar Automoto društva Istočno Sarajevo. Automoto Savez Republike Srpske uz ostale ove subjekte naše zajednice pridružio se ovoj akciji, znači da malo skrenemo pažnju svima nama, naročito učesnicima u saobraćaju, na 140 žrtava poginulih na putevima Republike Srpske, da i na taj način skrenemo pažnju, da budemo malo oprezniji u saobraćaju, da mislimo na svoje, da kažemo, saputnike i ostale učesnike u saobraćaju, da bude vožnja bezbjednija, da ne bi došlo do žrtava. Kako pružiti prvu pomoć povrijeđenim u saobraćajnoj nezgodi pokazali su članovi Crvenog krsta Istočna Iliđa, koji su ujedno i pobjednici republičkog takmičenja u pružanju prve pomoći. Pa mi smo danas imali da vidimo pokaznu vježbu uz učešće vatrogasaca, policije i hitne pomoći. Mi skrećemo pažnju svim vozačima na koliko je ozbiljno i koliko je možda izazvalo poteškoća učešće u saobraćaju. Nama je bila velika čast što smo se našli među ostalim školama Republike Srpske. Tako smo predstavili sebe i svoju školu kao i opštinu. Naša škola je veoma zadovoljna što smo mi pobjedili na tom takmičenju i sad smo dobili nagradu 10 dana ljetovanja u Kumbor. Međunarodni dan sjećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda obilježava se svake treće nedjelje u novembru.